Kako velika poplava nije poštedila ni prostor oko osnovne škole Milan Blagojević u Natalincima, mladi iz Topolskog kraja odlučili su da tokom leta urede dvorište i dečije igralište. To su u okviru programa Mladi su zakon za Šumadijski okrug uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta učinili volonteri Kancelarije za mlade Topole u saradnji sa Udruženjem Sunce iz Kragujevca kao resurs centrom. Ovaj projekat je u stvari u sklopu onoga što Ministarstvo omladine i sporta, nažalost, posle ovih poplava koji su se dogodile u našoj zemlji, insistira, a to je da mladi pokažu humanost, da pokažu interesovanje i želju da pomognu svoje zemlji kada je to potrebno. Tako da smo mi, pošto je opština Topola bila pogođena ovom poplavom, mi smo rešili da selo Natalince pomognemo time što ćemo urediti njihovo školsko dvorište. Uređenjem školskog dvorišta i dečijeg igrališta u Natalincima počelo je obeležavanje Dana mladih u opštini Topola, koje će uskoro biti nastavljeno novim akcijama. Ovo je samo uvod u Dan mladih, jer ćemo mi krajem avgusta, početkom septembra nastaviti sa obeležavanjem Dana mladih i to u saradnji sa Udruženjem Interaktiv iz Kragujevca, kao i Kancelarijom za mlade iz Kragujevca i Kancelarijom za mlade iz Aranđelovca, nizom aktivnosti koje ćemo prirediti u samoj Topoli. Pored resornog ministarstva i resurs centara, Kancelarija za mlade u Topoli pri ostvarivanju svojih programa intenzivno sarađuje i sa lokalnom samoupravom, jer su u Topolskoj opštini prepoznali značaj podrške omladinskom aktivizmu.